посмртна стихира. Как би мртав говорио, те би едно замолио. Молите се за ме Богу, jer moliti ja ne mogu. Svršena je moja knjiga, sad na vama leži briga, da mi knjigu popravite, milost Božju izmolite, da mi prosti grehe vojne, grehe vojne i nevojne. Ili rečju, ili delo, ili srce mi, ili telo, ili denjem stazom krivom, ili pomišlju o svetljivo, ili rukom ne milosno, ili ne brigom be žalosno. Kad uvredi, kad ucveli, kad prosjaku ne uteli, kad iz glupe okolosti pokazah se bez milosti. Spram čoveka ili skota, spram bolnoga od života, spram kamena i drveta, spram nemušta i uzeta. O, molite, braćo draga, o, molite Boga blaga, da me prosti, Bog i spase, da me pusti od preda se. Spasitelja i u svetlo svetitelja i u radost mučenika i svih Božih besmrtnika i svih Božih besmrtnika.